Početkom februara glumci Narodnog pozorišta Pirot počeli su rad na novoj predstavi. Reč je o komadu Kralj Ibi po tekstu Alfreda Žarija u režiji Ane Gligorović. Pripremamo Kralja Ibija ili Poljake, to je pod naslov komada, Alfreda Žarija, komad iz 1896. najpopularniji po tom izvođenju čuvenom 70. godina iz atelja 212. Učestvuje sedmoro iz ansambla, unosimo izmene u vidu songova i adaptacija pojedinih delova teksta, kao što je rat, kao što je drugi deo komada. U suštini zapravo bit će neka vrsta pučke opere, znači zapravo jednog muzičke forme, i dosta ćemo se poigravati sa upravo tim žanrom pučkog pozorišta i uneobičavanjem i nekim zapravo možda pučkim humorom koji nam je možda najbolji da prikažemo neke probleme društva kojima smo okruženi. Ovo će biti 398. premijera Pirotskog pozorišta. Prema rečima direktora Gradimira Filipovića, ovo je nastavak saradnje sa mladom rediteljkom Anom Gligorović, koja je sa pozorištem pre 7 godina radili na predstavi Rađanje jednog zapisnika. Mi gledamo da naš repertoar i žanrovski bude mešovit, tako da mislim da će ovo biti jedna dobra, lepa predstava. A odlučili smo se za Anu, ona je radila već kod nas ranih godina, jedna od boljih rediteljki iz ove mlađe generacije, i imali smo vrlo lepo iskustvo sa njom, tako da očekujem da će i ovaj proces ići onako kako smo ga zamislili. Mi smo sa probama krenuli još početkom februara, radi se intenzivno svakog dana. Premijera predstave očekuje se u drugoj polovini marta.